sam danas ovdje u Podgorici. Veoma cijenim toplu dobrodošlicu koju sam danas dobio i sadržajne razgovore koje sam upravo imao sa izabranim predsjednikom Jakovom Milatovićem. Ova posjeta odražava snažne odnose između Crne Gore i Švedske. Čestitao sam izabranom predsjedniku na nedavnom izboru na mjesto novog šefa države Crne Gore i zaista želim da prenesem i zahvalnost Švedske na crnogorskoj podršci našem članstvu Švedske u NATO-u. Radujem se unaprijed snaženju kontakata u godinama pred nama na ovom polju. Naše predsjedavanje Švedske Savjetom Evropske unije je predsjedavanje koje je stavilo visoko na agendu region Zapadnog Balkana. Podgorica je moja druga stanica na ovom putovanju kroz region gdje posjećujem 4 od 6 ukupno zemalja. Moj kolega ministar evropskih poslova će ove preostale 2 zemlje posjetiti u narednih par sedmica. Agresija Rusije na Ukrajinu je iz temelja promijenila bezbjednosnu strukturu Europe i šire i potrebno nam i očekujemo da naši partneri budu usaglašeni sa nama u stavu prema Rusiji, da preuzmu stratešku odgovornost u odnosu na bezbjednost Europe. Ja sam podvukao da Crna Gora zajedno sa ostalim zemljama Zapadnog Balkana predstavljaju naše ključne partnere Evropske unije u našim zajedničkim naporima da održimo stabilnu i prosperitetnu Europu. Zapadni Balkan ima veliki značaj, taj značaj je još porastao imajući u vidu ovaj novi bezbjednosni moment u Europi i ova nova kretanja. Danas smo također razgovarali o pregovorima koje Crna Gora vodi sa Evropskom unijom. Ja sam sa velikom pažnjom slušao riječi izabranog predsjednika i ovo što mi je govorio o reformama i napredovanju u tom pravcu. Imate zaista našu svesrdnu podršku. Mi vas podržavamo u vašim naporima na reformi vladavine prava i ohrabrujem vaše nadležne organe da te reforme implementiraju. Poslije nekoliko mjeseci političkih previranja, ključni politički činioci u Crnoj Gori moraju zauzeti jedan odlučan stav i izgraditi konsenzus u odnosu na prioritetne radnje koje su neophodne na putu ka napredovanju u pravcu Evropske unije. Ja se radujem što ću imati priliku da pratim važne događaje koji predstoje, uključujući parlamentarne izbore. Crna Gora pripada Evropskoj uniji i ne postoji alternativa u tom smislu. Ja sam siguran da će ključni politički činioci u Crnoj Gori se postarati da vaša zemlja ostane čvrsto posvećena tom putu pristupanja Evropskoj uniji. Hvala još jednom.